Kantonalno tužilaštvo u Bihaću je 26. 2. 2015. godine podiglo optužnicu protiv Gredelj Harisa, Ikeljić Sabahudina i Pavlović Dragana, svi iz Prijedora, i protiv Rekić Mehmeda, poznatijeg kao Meša iz Velike Kladuše, zbog krivičnog djela ubistva i člana 166 krivičnog zakona Federacije i zbog krivičnog djela nedozvoljeno držanje oružja ili eksplozivnih tvari, člana 371 istog zakona. Naime, optuženima se stavlja na teret da su zajedno sa Šljivar Mervanom, koji je za sad nedostupan organima gonjenja Bosne i Hercegovine, ali za kojim je raspisana Interpolova potjernica, 14.9. prošle godine na području općine Cazin lišili života Nedžada Kličića, poznatije kao Rambo. Detalji u ovom predmetu su već od ranije poznati široj javnosti. Ono što je bitno reći da je Kantonalni sud u Bihaću u cijelosti potvrdio ovu optužnicu, te je za sutra zakazano ročište na kojem će biti odlučivano o prijedlogu ovog tužilaštva za produženje pritvora prema optuženima. Da kako mi očekujemo da će pritvor biti produžen, te se krivični postupak u ovom predmetu dalje nastavlja.